Beogradska policija u saradnji sa tužilaštvom za organizovani kriminal otkrila je ilegalnu laboratoriju za uzgajanje genetski modifikovane marihuane u veštačkim uslovima i po prvi put u Srbiji zaplenila kanabisove kolačiće. Uhapšeno je 5 članova organizovane kriminalne grupe zbog postojanja sumnje da su izvršili krivična dela udruživanje radi vršenja krivičnih dela i neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, od kojih je pronađeno kilogrami po marihuane i 16 kolača kanabisa. Petorica se terete da su u dužem vremenskom periodu u veštačkim uslovima uzgajali genetski modifikovanu marihuanu, takozvani skank, posebnim hemijskim metodama od nje pravili takozvane kolačiće, a drogu distribuirali na teritoriji Beograda. Iz dela kanabisa koji nije plasiran na tržištu osumnjičeni su, kako se sumnja, cedili kanabisovo ulje, koje su potom koristili kao jedan od sastojaka za proizvodnju kanabisovih kolačića. Njih su korisnicima prodavali po ceni od oko 15 do 20 evra po komadu. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će u zakonskom roku uz krivične prijave biti prevedeni tužilaštvu za organizovani kriminal.